Dobar dan, današnja mreža počinje pričom o Mojkovcu. Govorit ćemo o rekonstrukciji trga, o rudniku Brskovo, o sanaciji štete nakon nevremena. Odgovore ćete čuti od predsjednika opštine Veska Delića. Gospodine Deliću, dobro nam došli. Dobar dan i hvala na poziv. Očekujemo dinamičnu godinu kada su radovi u pitanju u opštini Mojkovac. Koliki je kapitalni budžet za ovu godinu i koliko je ukupan budžet, koliko je opredeljeno za kapitalne projekte? Koji su to konkretno? Mi smo krajem 2022. godine usvojili budžet opštine Mojkovac u iznosu od 4.131.000 evra. Od toga je 800.000 za kapitalne investicije, a od tih 800.000 negdje oko 400 je za infrastrukturu opštine Mojkovac. Zaista to je jedno uvećanje kada je riječ o kapitalnom budžetu opštine Mojkovac i nadamo se da ćemo, ako sve bude po planu, u narednoj godini od naših sredstava realizovati dva važna projekta kada su u pitanju rekonstrukciju dvije gradske ulice u opštini Mojkovac, kao i asfaltiranje jednog dijela seoskih puteva. Kada je u pitanju gradski trg, dokle se tu stiglo, kada će tu početi radovi, kada će biti završeni? Na našu sreću i radost naših građana, projektna dokumentacija trga je završena, upravo je sada ovih dana na reviziji, tako da se nadam, a dobili smo uvjeravanje od premijera Crne Gore da ćemo dobiti sredstva iz sredstava koja su opredeljena kroz ekonomsko državljanstvo, da ćemo dobiti 1.800.000 evra, koliko je vrijednost izvođenja projekta, tako da se nadam da ćemo brzih mjeseci imati radove kada je u pitanju rekonstrukcija gradskog trga, i to nas raduje sve zato što je trg zaista u jednom lošem stanju i protekli do 10 godina nije rađeno ništa na poboljšanju tog trga. A obično su u gradovima je fokus centar i vi ste rekli asfaltirat će se u gradu, nešto u ruralnim područjima, ali kakvi su zahtjevi mještana iz ruralnih područja, može li se tu izaći u susret? Pa zahtjeva ima mnogo. Kao što znate, opština Mojkovac ne razlikuje se od drugih opština na sjeveru i ta infrastruktura seoska je dosta bila zapostavljena, dosta tih puteva nije asfaltirano, ima mnogo poljoprivrednika koji svoja poljoprivredna gazdinstva razvijaju u području gdje nemaju čak u nekim područjima ni vodu, a ne kamoli asfalt i asfaltnu infrastrukturu, što je prosto nevjerojatno u 21. vijeku, a da nekog, ajde da kažem, privolite da radi i da se bavi tom vrstom posla. Zaista ima dosta zahtjeva ljudi sa seoskog područja. Mi smo u protekloj godini, podsjetit ću vas, asfaltirali oko 10 km, što iz svojih sredstava, što iz sredstava iz projekta IFAD, i negdje smo, ajde da kažem, pokrenuli svu tu priču o infrastrukturi kada je u pitanju asfaltiranje i do nekih ljudi zaista došli kada je u pitanju njihova gazdinstva, gdje smo im na neki način omogućili da razvijaju svoje biznise. Kad pominjate projekte, kako stojite sa projektima? Imate li tim koji može da odgovori tome? Pa mi smo, kada smo došli na vlast, evo godinu dana, od kako sam ja preuzeo mjesto predsjednika opštine Mojkovac, odradili reorganizaciju, tačnije novu organizaciju i sistematizaciju radnih mjesta, tako da smo novom organizacijom predvidjeli menadžersku službu koja za sada broji uz menadžera još 4 osobe koje se bave projektima, tako da nadam se da će ta ekipa, vjerujem u nju, to su jedni mladi ljudi, obrazovani ljudi, mislim da će u narednom periodu aplicirati za mnoge projekte kada su u pitanju i evropski fondovi, a naravno i naše ministarstvo. Zima nam je zaista pokazala zube ove godine, bilo je veliki šteta u opštini Mojkovac. Da li je uopšte procijenjena šteta i kako će se to sanirati? Imate li pomoć od vlade ili obećanje? U onom periodu kad smo mi očekivali da zima ide u neki svoj smiraj i da dolazi proljeće, pokazalo se još jednom da ne možemo na to računati, da je količina vode i kiše koja je pala nekoliko dana u Mojkovcu nanijela ozbiljne štete infrastrukturi u Mojkovcu. Podsjetit ću vas da je 2 ili 3 mosta su porušena, da je mnogo klizišta u opštini, da su mnogi putevi bili prekinuti tih dana. Mi smo, što smo mogli našom mehanizacijom i našim lokalnim preduzećima, odradili da saniramo privremeno, ali naravno ta šteta je mnogo, mnogo veća i zahtijevamo i tačnije tražimo i molimo za pomoć države kada je u pitanju ta vrsta štete. Mi smo, naša komisija lokalna je procijenila nastalu štetu i radi se o nekih blizu 1.000.000 evra nastale štete, što na infrastrukturi, što na kućama koje su uništene, tačnije nisu više bezbjedne za stanovanje, svakako. Ono što obećava je ta priča o rudniku Brskovo. Koliko je izvjesno da proizvodnja može početi 2024. 2025. godine? Pa nisam siguran koliko će proizvodnja biti brzo realizovana. To se negdje u julu 2022. ne bi bilo tako. 2024. prema mojim nekim informacijama će moći
krenuti se sa pripremnim radovima na izgradnji pristupnog puta, na izgradnji objekata koji će biti za potrebe same eksploatacije na kopu u rudniku, buduće rudniku Brsko. Dakle, nisam siguran da će u 2024. početi sa eksploatacijom, ali sigurno 2024. ako svi planovi i država i vlada do kojih je sada došla ta situacija, da se čekaju dozvole od ministarstava, ako sve bude po planu, mislim da će u 2024. doći do izgradnje pristupnog puta i do izgradnje objekata za samu eksploataciju. A do čega se sada došlo? Sada se došlo da su rade se dva važna dokumenta od strane investitora, to je strateška procjena uticaja na životnu sredinu, kao i sami plan, nacrt detaljno prostornog plana za to koncesiono područje. Čekaju se važne dozvole Ministarstva kulture i Ministarstva ekologije i urbanizma, tako da oni kada dozvole budućem investitoru da otvori rudnik, na nama je samo da im pomognemo kada je u pitanju izgradnja pristupnog puta i eksproprijacije na tom dijelu. Ono što rudnik, a pomenuli ste to na početku vašeg pitanja, može da donese opštini Mojkovci, to su velike prilike za ulaganje, to je ulaganje preko 150 miliona evra, gdje će indirektno da se otvori veliki broj radnih mjesta, a direktno u samom rudniku biće otvoreno u početnoj fazi nekih 600 do 700 radnika, a 450 radnika biće u fazi eksploatacije u narednih 15 godina, nadam se. Nedavno smo ovdje u mreži govorili o idejnom rješenju replike srednjovjekovnog kraljevskog grada Brsko i muzeju. To je ono što bi dalo šansu za turizam, onako je još jednu dodatno lijepu priču. Tako je. Hoće li to biti uskoro? Mi smo ove godine u budžetom planirali 20.000 koje će biti opredijeljen za izgradnju idejnog rješenja obnove srednjovjekovnog Brskova kroz rekonstrukciju i izgradnju replike. Mi smo sada kao lokalna vlast i negdje moj tim koji je okupljen oko mene, razmišljamo o lokaciji gdje ćemo tu repliku da smjestimo. Zaista nalazimo na jedan veliki, ajde da kažem, šansu i problem, slatke muke što bi rekli, gdje je taj prostor da obezbijedimo, a da pokrije tu teritoriju koja je dovoljna za izgradnju replike grada. I to je naravno jedna velika šansa za razvoj turizma u opštini Mojkovac. U sve ovo, kada je u pitanju seoski turizam, razvoj seoskih domaćinstava, ovo je jedna zaista ozbiljna priča u turizmu. Ako odradimo sve stvari kada je u pitanju skijalište u Mojkovcu, Mojkovac, mogu sa sigurnošću reći, ima veliku šansu u razvoju turizma. Hvala vam što ste izdvojili vrijeme za našu emisiju, a sljedeće je da mi kamerom dođemo i da vidimo šta ste uradili. Tako Bog da. Hvala i vama na pozivu još jednom. A lijepa vijest za penzionere. Ove godine Fond PIO omogućuje penzionerima sa najnižim penzijama da odmaraju u Ulcinju i Žabljaku. Da li je to besplatno ili ipak treba da izdvoje nešto novca, pitaće naša Tea Babić. Tea? Dragana, prije svega veliki pozdrav za tebe i sve naše gledalce. Upravo tako, samo na samom početku htjela bih istaći da je ovo prvi put da je obezbijeđen besplatan smještaj za nešto više od 580 penzionera. Ko spada u tu kategoriju, ko će imati pravo na besplatan smještaj za u Ulcinju i na Žabljaku, pitamo moju današnju sagovornicu, sa nama predsjednica Komisije za odmor i rekreaciju Fonda PIO Ivana Bulatović. Ivana, dobar dan. Dobar dan. Kao što ste rekli, ove godine po prvi put je za korisnike najniže penzije u Crnoj Gori obezbijeđen besplatan boravak u objektima fonda u hotelu PIO Ulcinju, hotelu Gorske oči na Žabljaku i odmaralištu Žabljak u trajanju od 7 dana za prve dvije i posljednje dvije smjene. Također, pravo da se prijave na besplatan boravak imaju korisnici prava na srazmjernu penziju koji imaju prijavljeno prebivalište na teritoriji Crne Gore pod uslovom da, znači, iznos njihove penzije, dakle onaj dio penzije koji primaju iz Crne Gore i dio penzije koji primaju iz inostranstva nije veći od najnižeg iznosa penzije u Crnoj Gori, koji trenutno iznosi 259,95 €. Što se tiče postupka prijave, svi penzioneri koji se prijavljuju za besplatan boravak prijavljuju se isključivo u područne jedinice Fonda PIO, u zavisnosti od mjesta njihovog prebivališta, dakle nezavisno od činjenice da li su članovi nekog udruženja penzionera ili nisu, dakle članstvo u udruženjima penzionera nije osnov za korištenje ovog prava. Penzioneri koji će se prijavljivati za besplatan boravak, što se tiče dokumentacije, treba da dostave kopiju lične karte. Mi smo u Fondu PIO pripremili obrazac prijave i izjavu saglasnosti koji penzioneri
popunjavaju i potpisuju, a za penzionere koji su korisnici srazmjernih penzija, oni znači pored dokaza o prebivalištu u Crnoj Gori, dakle to može biti kopija lične karte za strance ili potvrda o prijavljenom prebivalištu, mora da dostave i dokaz o visini primanja penzije iz inostranstva, dakle može biti izvod iz banke ili potvrdu inostranog nosioca osiguranja. Samo da naglasim da svi znači penzioneri koji su korisnici najniže penziju imaju pravo da se prijave, nezavisno od vrste prava, dakle da li su korisnici porodične, invalidske ili starosne penzije. Jedino što je bitno, bitan je taj iznos, dakle iznos penzije ne smije biti veći od 260 eura koliko iznosi najniža penzija trenutno u Crnoj Gori. A šta je sa ostalim penzionerima? Koje su povoljnosti za njih omogućene? Znači, svi ostali penzioneri, kao i prošle godine, mogu da se prijave, znači, u zavisnosti od toga da li su članovi Saveza udruženja penzionera, udruženja vojnih ili pokreta penzionera. Oni se, dakle, prijavljuju preko ovih udruženja penzionera. Oni koji nisu članovi se prijavljuju preko fonda. Što se tiče cijene su, znači, vrlo povoljne. One su ostale na prošlogodišnjem nivou, dakle, prilagođene su negdje materijalnom položaju penzionera. Za one penzionere čija penzija je do 300 eura iznosi, cijena, znači, za boravak po danu je 10 eura, znači u pitanju puni pansion, a za penzionere čija penzija u iznosu preko 300 eura, znači za puni pansion je potrebno izdvojiti 15 eura. Naravno, mi smo obezbijedili boravak za penzionere u trajanju od 7 dana i na taj način smo također olakšali penzionerima jer mogu plaćati na odloženo, dakle u rate, preko fonda PIO. Koliko je mjesta obezbiđeno, eto, da nam približite malo šta je to sve što je u ponudi za njih, eto, i na Žabljaku i u Ulcinju. Ovako, znači, prema planu odmora i rekreacije penzionera za ovu godinu obezbijeđeno je oko 5000 mjesta, sa time što je 3500 mjesta za penzionere obezbijeđeno u hotelu PIO u Ulcinju, 264 mjesta u odmaralištu Žabljak i 245 mjesta u hotelu Gorske oči na Žabljaku. Što se tiče hotela PIO Ulcinj, koji je možda najinteresantniji za penzionere, u pitanju je hotel koji ima 4 zvjezdice, znači penzionerima je omogućeno korištenje bazena, sauna, također imaju određeni medicinski tretmani koji su prilagođeni penzionerima, imamo pregled ljekara, specijaliste. Samo da napomenem da sve mogućnosti će imati, znači, korisnici koji će se prijavljivati preko fonda PIO da koriste, znači, besplatno boravak i smještaj u hotelu PIO u Ulcinju. To se tiče hotela Gorske oči na Žabljaku, znači tu su u pitanju manji broj, da kažem, mjesta obezbeđen za penzionere, znači uglavnom su tu u pitanju dvokrevetne sobe, također predvidili smo isto puni pansion za penzionere koji će boraviti u ovim objektima. Lijepe i brojne mogućnosti za odmor i rekreaciju. Još jednom za kraj da ponovimo samo koji je to krajnji rok za prijave. Ovako, mi smo odredili termine prijava za prve dvije smjene, znači u Ulcinju, sa time što znači za prvu smjenu koja će biti u periodu 27. marta do 3. aprila. Penzioneri mogu podnijeti prijave u terminu od 6. marta do 10. marta u podružnici fonda PIO. Za drugu smjenu koja je u periodu 3. aprila do 10. aprila prijave se podnose od 13. marta zaključno sa 17. martom. Znači, prijave se podnose u periodu od 7.30 do 11 časova, jer to vrijeme kad je obezbeđen rad sa strankama u fondu PIO. I po isteku ovih rokova, znači, komisija fonda PIO će razmatrati podnesene prijave na osnovu utvrđenih kriterijuma. Mi ćemo svakog penzionera obavijestiti u zavisnosti toga da li njegova prijava prihvaćena ili odbijena, a sačinit ćemo i rang listu koja će se nalaziti na oglasnim tablama naših područnih jedinica. Što se tiče termina prijava za preostale dvije smjene u Ulcinju i za ostale smjene, znači, na Žabljaku, mi ćemo termine prijava naknadno utvrditi i sve penzionere ćemo o tome blagovremeno obavijestiti. Eto, Ivana, hvala vam puno što ste govorili za našu emisiju. Da li na vašem sajtu mogu pronaći detaljne informacije oni koji nas nisu od početka pratili i slušali? Tako je, sve informacije bit će dostupne i na sajtu Fonda PIO, nalazit će se na oglasnim tablama naših područnih jedinica, a moći će nas penzioneri kontaktirati i na kontakt telefon, znači, komisije za odmor i rekreaciju, tako da ćemo svi nastaviti da im izađemo u susret i da im damo što detaljne informacije koje su za njih bitne. Hvala još jednom. Hvala što vam zainteresovali. A uvaženi gledalci, kao što ste mogli čuti, brojne i lipe povoljnosti i mogućnosti iz fonda PIO osmislili su za penzionere. Više informacija možete pronaći na njihovom sajtu. Dragana, toliko od nas za uključenje iz Podgorice.
A hvala Teja puno, eto zaista korisnih informacija za sve penzionere, onako podrobne informacije kako se mogu prijaviti, kako bi mogli da odmaraju. A mi nastavljamo, odbornici Skupštine opštine Herceg Novi na današnjoj 12. redovnoj sjednici jednoglasno su donijeli 5 zaključaka koje će uputiti ministarstvima financija, zdravlja, Fondu za zdravstveno osiguranje i vladi u kojima traže hitnu uplatu avansa od 1,6 miliona eura. Potpisivanje aneksa ugovora koji će sadržati povećanje cijena usluga za 40% i davanje saglasnosti na kolektivni ugovor za zaposlene. Insistirali su da se vlada i ministarstvo zdravlja aktivno uključe u rešavanje problema po pitanju duga koji institut ima kod Jugobanke u stečaju. Sjednica se danas mogla pratiti na našem parlamentarnom kanalu. Prvi zaključak koji se tiče instituta dr. Simo Milošević. Skupština opštine Herceg Novi insistira od Ministarstva financija, Ministarstva zdravlja i Fonda zdravstva da pod hitnom postupku izmjene važeći ugovor između Fonda za zdravstvo Crne Gore i instituta dr. Simo Milošević na način što će se kroz aneks ugovora uvećati cijena za najmanje 40% usluga koje pruža institut dr. Simo Milošević korisnicima, pacijentima koji su upućeni na liječenje i rehabilitaciju od strane Fonda zdravstva Crne Gore. Drugi zaključak. Skupština opštine Herceg Novi insistira ka Ministarstvu financija, Ministarstvu zdravlja i Fonda zdravstva da po hitnom postupku uplate institutu dr. Simo Milošević avans u iznosu od 1.600.000 evra na ime usluga koje će institut dr. Simo Milošević i Galo pružiti korisnicima, pacijentima po izmjenjenom ugovoru između instituta i Fonda za zdravstvo u smislu uvećanja cijene pružanja usluga za 40%. Skupština opštine Herceg Novi zaključak broj 3 insistira da vlada Crne Gore u najkraćem roku usvoji da saglasnost na kolektivni ugovor kod poslodavca koji će prethodno usaglasiti menadžment, odbor direktora i reprezentativna sindikalna organizacija instituta. Četvrti zaključak. Insistiramo kod vlade Crne Gore i Ministarstva zdravlja da se aktivno uključe u rješavanje problema duga koji ima institut dr. Simo Milošević prema Jugobanci AD u stečaju. I peti zaključak. U slučaju da se do 15. marta 2023. godine ne ispune zahtjevi rukovodstva i sindikalne organizacije instituta dr. Simo Milošević, podržani od strane Skupštine opštine Herceg Novi i lokalne samouprave, radikalizovat će se van institucionalni načini borbe za očuvanje instituta dr. Simo Milošević. Po nepristojnosti bih rekao da si iz službe. Jedan tajni agent. Veliki se Belaj sprema, znaš li? Kakav Belaj? Samo ćemo se kasniti. Prinuđen je da radi mimo pravila. To je ono što ovde čuvam. Da bi spasao porodicu i zemlju. Milan Marić u seriji Državni službenik. Ponedjeljak, utorak, srijeda i četvrtak u 21. Prvi program. Fokus. Večeras u 21.50. Na prvom programu. Lokalni izbori Tuzi. Debata. Četvrtak u 20.30. Na parlamentarnom programu. Sociološki, pravni i politikološki presjek vremena u kome živimo. Bavimo li se više državom ili društvom? Kakav nam je sistem vrijednosti i gdje je danas građanski koncept? Gost, univerzitetski profesor Branislav Radulović. Srijeda, 20 sati na prvom programu. Idemo do našeg portala, tamo je koleginica Anđela Minić, da čujemo aktuelnosti. Anđela, izvoli. Pratimo najnovije vijesti iz zemlje i svijeta. Portal danas donosi razgovor sa kandidatom Pokreta Evropa Sad za predsjednika Crne Gore, Jakovom Milatovićem, koji je kazao u intervju da želi da bude predsjednik svih građana, ističući da uz svoje znanje i međunarodne kontakte može dostojanstveno da predstavlja Crnu Goru. Bez obzira na njegov izborni rezultat, poručuje da je Podgorica u sigurnim rukama i da je pobjeda sa oktobarskih izbora završena stvar.
sa liderom Evrope Sad Milojkom Spajićem ističe da je u dobrim odnosima. Cijeli intervju možete pročitati na našem portalu. A danas smo razgovarali i sa glavnim specijalnim tužiocem Vladimirom Novovićem, koji je u intervju za portal RTCG kazao da dosadašnjim radom i rezultatima taj sektor je pokazao da je profesionalan, neselektivan, nezavistan i samostalan. On istakao da nije bilo nikakvih pa ni političkih pritisaka na njegov rad i rad SDT-a od trenutka kada je izabran za glavnog specijalnog tužioca. Novović je govorio o prvoj godini mandata na poziciji glavnog specijalnog tužioca, saradnji sa AMB-om i upravom policije, kapacitetima specijalnog policijskog odjeljenja i hapšenju krupnih riba. Cijeli intervju možete čitati na našem portalu. A najmanje 36 osoba je poginulo, a više od 85 je povrijeđeno kada se putnički voz sa više od 350 ljudi sudario sa teretnim vozom u Grčkoj, saopštila je Grčka vatrogasna služba. Uzrok najsmrtonosnije željezničke nesreće u Grčkoj u posljednjih nekoliko decenija je još uvijek nepoznat. Udar je izazvao požar u velikom broju putničkih vagona, pri čemu su izgorjeli mnogi putnici koji su hitno prevezeni u bolnice. Oko 250 putnika autobusima je bezbjedno evakuisano u Solun. Jedan putnik kazao je državnoj televiziji da je uspio da izađe iz vagona nakon što je koferom razbio prozor voza. A Ministarstvo vanjskih poslova Crne Gore saopštilo je da u nesreći u Grčkoj nema poginulih niti povrijeđenih državljana Crne Gore. Prema informacijama kojima za sada raspolažu, u tragičnoj željezničkoj nesreći u Grčkoj nema poginulih niti povrijeđenih crnogorskih državljana, saopšteno je iz Ministarstva vanjskih poslova. Eto, Dragana, toliko za ovo uključenje iz redakcije portala. Opširnije o svemu možete čitati na rtcg.me. Hvala Anđela na ovom uključenju i na informacijama, a mi nastavljamo u Danilovgradu. Crveni krst funkcioniše zaista dobro i organizovano. Imaju obuke, radi narodna kuhinja, geronto domaćice, o svemu tome danas govorimo sa sekretarom te opštinske organizacije Rankom Saveljićem. Dobro nam došli, gospodine Saveljiću. Bolje vas našao, pozdrav vama i vašim gledovcima. Ono što je najnovije je da ste organizovali obuku prve pomoći za osnovce i srednjoškolce. Gimnazijalci su bili u pitanju, je li tako? Da. I koliko su oni zainteresovani? Pa, vi zadnjih 30 godina prva pomoć je brend u naše organizacije Crvenog krsta iz Danilovgrada. Reći ću vam da smo nebrojeno puta bili prvaci u pruženju prve pomoći na državnom nivou, da smo učesnici tri evropska takmičenja, od toga dva smo održana su u Irskoj, jedno u Rumuniji, i da ova organizacija, znači decenijama, posvećuje puno pažnje radu sa mladom kategorijom, odnosno mlađom kategorijom, odnosno osnovnoškolskom i srednjoškolskom omladinom. Sve ovo bilo preko 150 učenika osnovnih i srednjih škola smo obučavali do pojave pandemije izazvane koronavirusom. Tako od 2020. i 2021. godine smo bukvalno zbog mjera koje su uvedene, da, pauzirali, i već smo u prošloj godini vratili smo se tom standardnom načinu obuke, a već sad za nekoliko dana počećemo obuku gdje će kroz naš objekat proći sigurno preko 200 mladih osnovnoškolaca i srednjoškolaca. U Danilovgradu funkcioniše narodna kuhinja. Koliko ima korisnika? Narodna kuhinja je osnovana, odnosno počela sa radom 1. avgusta 2021. godine, evo godinu i pol dana. U startu je bilo 15 korisnika. To je jedan projekat važan koji smo dobili od Zavoda za zapošljavanje Crne Gore, gdje smo taj projekat implementirali u našoj sredini. Otvorili smo narodnu kuhinju i ona je brojala u startu 15 korisnika. Danas ima 70 korisnika sa intencijom daljega rasta. Pa smo i se... Nije to mala razlika? Nije mala razlika, a taj broj će svakodnevno da raste, jer već i prošle nedelje se prijavilo još 10 korisnika i mi smo spram toga, znajući da će taj broj korisnika biti mnogo veći, aplicirali kod Zavoda za zapošljavanje Crne Gore za proširenje narodne kuhinje, jer smatramo da će još stotinak osoba biti na spisku narodne kuhinje u Danilovgradu. I geronto domaćice rade, koliko ima osoba kojima je potrebna pomoć i da li se taj broj poveća, je li potreba veća tu? Jeste. Mi smo prije 3 godine od Ministarstva rada i socijalnog staranja, i odnosno od Centra za socijalni rad iz Danilovgrada, preuzeli 9 geronto domaćica koje su obilazile 90 korisnika. Danas
U Danilovradu imamo u okviru Crvenog krsta 6 gerontog domaćica sa 60 korisnika, a mislimo da će negdje od 1. aprila i 5. aprila broj gerontog domaćica se znatno uvećati na 10 i da ćemo srazmjerno tome umjesto 60 korisnika imati 100 korisnika. A velika, to, u startu je bio projekat, se zvao Pomoć u kući, danas to više se ne zove tako, nego se zove Usluga u kući, jer je to jedan servis koji će svakodnevno sve više i više da zaživi. Zato što i svjesni činjenice da smo jedna država, odnosno u naglo starimo, jer je veći mortalitet nego natalitet, da će taj servis biti svakodnevno i svakim danom sve potrebniji krajnjem korisniku, odnosno o čovjeku koji je u stanju te socijalne potrebe, odnosno ko ne može da vodi računa o samome sebi. Naravno, to nam pokazuje i to da je nedavno otvoren i dom za stare u Nikšiću u Podgorici, da. Evo prije juče ili prekjuče kada to bilo u Nikšiću, nedavno i u Podgorici. Dobrovoljni davaoci krvi, zaista za ponos grada, kako funkcioniše taj klub, koliko ima članova? Pa, klub Dobrovoljnih davaoca krvi Danilovrad je jedna sjajna organizacija koja je iznikla 2008. godine iz Komisije za zdravstvenu djelatnost dobrovoljnog davalaštva krvi Crvenog krsta Danilovrad. U startu klub je brojao 15 članova i zahvaljujući jednim sjajnom timu ljudi koji je predvodio, nažalost, pokojni Vujo Bobičić, onda prethodila je gospođa Zorica Kovačević, koja je tada bila direktorica Doma zdravlja, i sa 10-15 ovih naših dobrovoljnih davaoca krvi napravili smo od kluba dobrovoljnih davaoca krvi jednih od boljih klubova u Crnoj Gori. Sami podatak da klub dobrovoljnih davaoca krvi Danilovrad broji preko 700 članova dovoljno govori sa kakvom se ozbiljnošću prilazi ovoj možda i najhumanijoj djelatnosti što se tiče Crvenog krsta uopšte. Nema mjesta danas u Crnoj Gori i u regionu gdje naši aktivisti također ne posjećuje naše drugove, prijatelje iz tih klubova, znači od Podgorice, Nikšića, Herceg Novo itd. gdje smo stalno prisutni kao i u regionu. Humanost i druženje. Humanost i druženje, jer znate što, dati krv, spasiti čovjeku život predstavlja najviši izraz humanosti. I mi, rukovodeći se tom idejom, nadamo se i ove godine, eto usput da kažem, da slavimo 15 godina od osnivanja kluba i da će centralna ta manifestacija proslave 15 godina kluba biti u nedjelji, odnosno u danima opštine, znači i nedjelji Crvenog krsta koja je od 29. novembra do 6. decembra. Hvala vam puno na ovom razgovoru i da pozovemo volontere da se priključe organizaciji Crvenog krsta. Hvala na pozivu. A u Nikšićkom pozorištu danas je predstavljen rad na novom projektu Predstavi za djecu bajka o elektricitetu. Kroz igru mlađih i starih glumaca najmlađoj publici će biti predstavljen život i djelo izumitelja neizmjenične struje. Priča o Nikoli Tesli u Predstavi za djecu kroz komad Milene Bogavac, pored toga što donosi biografske podatke o velikanu nauke, upliće dozu kreativnosti i mašte. Kao inspirativan istorijski lik, Tesla je, po riječima reditelja Mila Vučinića, uvijek pogodan za neku vrstu dramaturške obrade. Kad kažem dramaturške obrade, prije svega mislim na taj njegov karakter koji je u mnogome zanimljiv i tako reklo bi se sceničan i privlačan, i sa druge strane tu je i ta njegova zanimljiva biografija kojom se između ostalog i bavim ovom tekstu. Probe za predstavu Bajka o elektricitetu uveliko su u toku. Glumačka ekipa se nada da će djeci donijeti interesantan pozorišni komad. Svjesni su da je predstavu za djecu dosta drugačije raditi. Još što je drugačije kod ovog projekta i kod ovog teksta, mada je i Milo uradio jednu dobru adaptaciju, to je taj koncept sna. I mi smo u potrazi za tim snolikim rješenjima, jer se sve zapravo dešava kroz san ovog luckastog profesora, tako da nam je to isto jedan dodatan izazov kako Milu, tako i nama glumcima. Ono što pozorište mora da ima i da posjeduje, to jeste da bude zanimljivo. Jer ako toga nema, ko će to da gleda? A mislim da smo mi na jako dobrom putu sa ovim što smo počeli da radimo, da to bude zanimljivo djeci i da ih na taj način uvučemo u tu priču i kroz jednu zanimljivu, živu igru ispričamo to što želimo ispričati. Umjetnički direktor Nikšićkog pozorišta ističe da je tema predstave zanimljiva jer se bavi istorijskim likom i donosi maštu kroz književni tekst. Tako da su to dvije kombinacije koje daju prostora našim
mladim i ovim već malo prekaljenim glumačkim snagama da igraju ljude koji dolaze iz takve jedne dubine, s jedne strane umjetničke, s druge strane istorijske. Pored Nikole Vasiljevića i Maje Stojanović, glumački sastav čine Matija Memedović, Kristijan Blečić i Milica Kekić, dok je producentkinja Milica Burić. Premijerno izvođenje predstave Bajka o elektricitetu zakazano je za 21. mart u Nikšićkom pozorištu. A kulturno-umjetničko društvo Duga predstavilo je nedavno Crnu Goru na karnevalu u Grčkoj. Priču o tome pripremio nam je Krsto Gazivoda. Na 40. gradskom karnevalu u Sofadesu učestvovale su države regiona, među kojima je bila i Crna Gora. Narodne igre iz naše zemlje predstavilo je kulturno-umjetničko društvo Duga. Veliko zadovoljstvo i čast je prisustvovati na ovakvom festivalu koji traje već 40 godina. Sinoć smo doživjeli jedan spektakl gdje je 20.000 ljudi bilo na jednom mjestu. Mi smo zaista pobrojali brojne aplauze i svi su željeli da se fotografišu sa nama jer je naša nošnja najljepša. Sofades je grad sa nešto manje od 10.000 stanovnika, a karneval je posjetilo duplo više. Gradonačelnik je zadovoljan brojem posjetilaca kao i organizacijom. Balkanski festival, festival od zemlje koje su Crna Gora, Hrvatska, Srbija, Rumunija, Bugarska, ovi ljudi zajedno stanuju na istom mjestu na južnoj Evropi. I ovi ljudi koji pravoslavci, većina, imaju istu kulturu, imaju istoriju. Tu smo svi zajedno da počnemo neka saradnja nova, neka saradnja posle COVID-a. Da se upoznamo među sebe. Ove tri dana sigurno sam da ostaće neke prijateljstva. Ovakvi festivali su fantastična prilika da upoznamo druge kulture, druge tradicije i druge običaje. I nadamo se da će ovakav nekakav sličan festival biti organizovan uskoro i kod nas. Kulturno-umjetničkom društvu uručeno je priznanje za učešće. Osim folklora, organizovana je karnevalska povorka, noć vještica, tradicionalno spaljivanje, kao i druženje i ples na centralnom trgu Sofadesa. Izložba Klasika budućnosti je otvorena u Zavičajnom muzeju kulturnog centra u Baru. Ukrajinski umjetnik Oleksandar Udra svojim radovima pokušao da skrene pažnju na zlo u svijetu i kaže gledaocu da ipak ima nade za bolji i pravedniji svijet. Izložba će biti otvorena do 20. marta. U svijetu nesigurnosti i razaranja potrebna je kreacija. Umjetnost pozivi na mir i oplemenjivanje duše. Upravo to je želio da svojim radovima postigne Oleksandar Udra, slikar koji dolazi iz zemlje u kojoj su rat, smrt i patnja svakodnevica. Udra nam donosi priču o čovjeku sadašnjosti, prošlosti i budućnosti, onako kako ga on vidi, ali naravno i svaki posjetilac, odnosno percipijent ove izložbe, može da kontekstuira željeni narativ. Ono što je važno i zbog čega ova izložba ima određenu simboliku je da zapravo Udra je želio da kaže da iz prošlosti treba da uzmemo ono što je najbolje. Sva ona dostignuća i znanja koja su se akumulirala vjekovima u čovječanstvu kako bi spremniji i što kvalitetniji, da kažem, dočekali budućnost. Zbog toga što ne učimo na greškama iz istorije, ponavljamo ih iznova. Svjedoci smo upravo šta se dešava danas u toj Ukrajini iz koje nam dolazi uvaženi umjetnik i mi smo željeli da ovom izložbom na jedan simboličan način zapravo
pozovemo na mir. Tatjana Kolesničenko iz Kijeva godinama dolazi u Crnu Goru raznim povodima. Iako je imala priliku da proteklih 12 mjeseci bude u našoj zemlji, odlučila je da ipak bude uz svoj narod, a kada ode u inostranstvo pokušava da što vjernije predstavi život u Ukrajini. To je uradila i na ovoj izložbi u Baru. Ovi radovi predstavljaju ono što je važno za ljude odakle god dolazili. Pokazuju kakav svijet može biti ako se nastavi putevima destrukcije. Umjetnik također brani zemlju onako kako može i na terenu i kroz umjetnost. Ovo što možete vidjeti ovdje su univerzalne vrijednosti za koje se Ukrajina sada bori. Koje su to vrijednosti moći ćete da vidite u dvorcu kralja Nikole u Baru do 20. marta. A slikom idemo do velikog studija, tamo je Dajana, da čujemo šta su pripremili danas za dnevnu sobu. Dajana, ja imam već poklon za gledalce za 8. mart, vjerovatno ćeš ti pričekati još malo sa tim do sljedeće sedmice. A čujem i da će vašu emisiju posjetiti Superman danas, je li to tačno? Mi, Dragana, volimo tvoje uključenje i nikada nam nisi dužna ostala što se poklona tiče, tako da možda bi došao idealan trenutak nakon ove emisije, ukoliko ga mi sami stvorimo, da tebi poklonimo nešto. Pomenula si Supermana, istina, i Supermanu bi bilo, boga mi, nelagodno u njegovom društvu. Reći ću, bosio svoju Kilimanđaro, veslao od Lastve do Barija, oborio svjetski rekord u broju čučnjeva sa rancem, čini mi se preko 27 kilograma. Pitali smo se da li je stvaran, jeste, i živi u Tivtu, pitanju je Dejan Milošević. Njegov prijatelj Damir Moško, volimo da kažemo kreator koncepta moderne crnogorske kuhinje, rado će pričati o svom prijatelju osvajaču. Ivana, volim da kažem, nju preko stotinu djece trenutno zove mama. Ljubav uzvraća najljepšim društvenim igrama koje kreira sama. Kućnim ljubimcima, kako su meni moje draga djeca danas rekla, koji ima šiške, smetaju da prate naš program, Zoji uskače u pomoć. Učimo dakle od ovih ljudi danas, radujemo se da ih vidimo upravo u našoj dnevnoj sobi. Za nešto više od 10 minuta mi smo spremni, nadam se iskreno da će naši gledoci biti kraj TV prijemnika. Izvoli, Dragan. Biće to veoma interesantno. Jedva čekam kad ja završim svoj posao i da vas gledam i da uživam. Hvala ti. Šaljemo poljubce. Svijeta sa Edinom Krnićem. Nova sezona. Mira todo mundo con él. Srijedom u 20:30 na prvom. Savršeno je isplanirao život poslije odlaska u penziju, ali se stvari preko noći komplikuju. Maho Dilbert. Zavisi ko pita. Ja došla. Nije mu dobro. Aleksandar Glamočak, Aleksandar Seksan i Dragan Marinković Maca u humorističkoj seriji Na rubu pameti. Ponedjeljak, utorak, srijeda i četvrtak u 18:25 na prvom programu. Radio Crne Gore. Javni servis. Jedan za sve. Javni konkurs za odabir evropskih dijela nezavisnih proizvođača za 2023. godinu otvoren je do 1. novembra. Više mogućnosti za kreativnost, više vremena za apliciranje, više modela podrške. RTCG. Pruža više. Još jedna važna tema za društvo u današnjoj mreži. Kako pomoći ženama koje su bile korisnice psihoaktivnih supstanci? Kako da se zaposle posle rehabilitacije? Jedna od njih je izvršna direktorica nedavno osnovane nevladine organizacije Moja šansa je i tvoja šansa, gospođa Tanja Nucelović. Dobro nam došli. Dobar dan.
vama i vašim gledalcima. Prvo da pojasnimo gledalcima, dakle, zašto imamo ovdje ove divne poklone. Malo ćemo im kasnije reći kako se to radi, ali ovo će biti za vas, gospođe Nuculović, će pokloniti dva poklona danas za one koji budu najbrži i budu napisali mail na našu adresu mreza.me@rtcg.me. Napišite ime i prezime, broj telefona i naša režija će vas kontaktirati. Evo vidite, u susretu 8. marta jedna lijepa poruka: mama, u svijetu si možda samo jedna osoba, ali meni si cijeli svijet. Zaista jedna divna poruka. Tanja, hvala vam što ste donijeli poklone za naše gledalce. Da se vratimo na osnovu ove naše priče. Nevladina organizacija Moja šansa i tvoja šansa pruža pomoć bivšim zavisnicima od psihoaktivnih supstanci. Tu je savjetovanje, ali šta još konkretno od pomoći mogu dobiti te žene? Pa mi imamo za cilj pružanje pomoći ka zapošljavanju. Imamo jedan sjajan tim psihologa, socijalnog radnika i iz primarne umjetnosti imamo čovjeka koji će da obučava. Želimo da potaknemo bivše zavisnike da razvijaju svoje vještine, da neki od njih sutra možda krenu u neki samostalni posao, biznis, zato što po izlascima iz ustanova ili institucija nailaze na stigmu od poslodavaca, nepoverenje, kako u širom, tako i u širem okruženju. Kada je osnovana ova nevladina organizacija? Prije 2-3 mjeseca smo krenuli sa radom i sad smo u razvijanju. Ima li već onako zainteresovanih osoba da traže savjet, da ima li žena? Ima, naravno da ima. Evo, upravo ove poklone koje ste pokazali, mnoge druge, neke ja sam pozvala upravo sada. Mogu naši gledalci da vide fotografije koje ste nam poslali, ono što radite. Pošto će sada 8. mart, pozvala sam neke cure koje su i žene u oporavku, motivisala sam iz tog razloga što nisu zapošljene, da krenu nekim putem kojim sam ja išla i raskrčila, tako da kažem. I napravit ćemo bazar gdje će one moći da priušte sebe zaradu. Potrudit ćemo se da od toga nešto što zaradimo također usrećimo i druge zavisnice koje nisu u mogućnosti da rade, već da na neki način doprinesemo njihovom osmijehu na licu i dokažemo jednostavno da su i one ravnopravne žene u ovome društvu kao i druge žene što su, bez obzira što one boluju od bolesti zavisnosti. Nije se lako izići iz kanđi narkomanije. Dakle, kada se to uspije, bilo da je neko boravio u Kakaritskoj gori, javnoj ustanovi, nekoj drugoj ustanovi, rekli ste, poslije se dešavaju onako problemi, stigma, predrasude, najteže je doći do posla, povratiti povjerenje. Vi ćete u vašoj organizaciji raditi sve na tome da što više žena osnaži sebe i da ima vjeru u sebe da može da radi, da se zapravo izvukli iz problema. Tako je, dobit će psihosocijalnu pomoć i ono što je najbitnije, radit ćemo na tom druženju. Da ima neko ko će da im vjeruje, da ima neko ko će da im da podršku, neko ko će da ih razumije, gdje će biti razne radionice, psiholozi, socijalni radnici će također raditi sa roditeljima. Da se izgrađuju ti odnosi koji su godinama bili također narušeni i jednostavno da nije sam zavisnik kad izađe iz neke institucije propušten samom sebe, nego dobit ćete neke jasne smjernice, kao što sam naprijed navela, podrške i gdje će moći da održi svoju abstinenciju, jer ono što se je pokazalo da jako puno ljudi dobije motivaciju, uđe u neku instituciju ili bolnicu, prođe čitav taj program, a onda se nažalost desi recidiv, jer porodice su uništene, sredstva su potrošena,
i to su ti neki najbitniji koraci na početku, gdje je najbitnije dati pomoć i neke smjernice porodicama zavisnika i samim zavisnicima i zavisnicama. A dakle, problem je zaista i porodicama tu, samo nije stigma od društva, nego negdje i porodice čak digne ruke od te osobe i zbog nekih prethodnih iskustava. Hoćete i tu biti onako voljni da pomognete? Jeste, tako je, tako je, tako je. Tu ćete pomagati. Kao što sam rekla, ovaj tim, psiholog, socijalni radnik, radit će se radionice i individualni razgovori, porodične radionice gdje će oni moći da učestvuju. Ono što ste pripremili za 8. mart, sada ćete nam reći šta je to. Mi još jednom pozivamo naše gledalce. Dakle, vidite u uglu ekrana naš mail mreza.me, rtcg.me. Dakle, prva dva najbrža gledalca koji pošalju mail na našu adresu. Napišite ime i prezime i broj telefona. Dobit ćete ovaj divan poklon za 8. mart. Ako to bude neki muškarac, možda da pokloni nekom, dakle, za svoju mamu. Možda ovo zaista je onako lijep poklon. Šta će sve moći da se vidi za 8. mart, što su vaše vrijedne ruke uradile? Pa evo, moći će da se vidi ovo u saradnji sa jednom firmom iz Podgorice koja je i mene pomogla. Oni to inače režu na laseru. Onda to se lijepi i to se sklapa. Imaće bekupaž, šebišik kutice, umjetničke knjige, starinske knjige i razni drugi radovi. Da li planirate možda negdje da proširite interesovanje, pa da se neko bavi heklanjem, pa da plete, da onako, vjerujem da imate puno nekih ideja. Naravno, za budućnost. Naravno, zato sam i rekla, upravo čovjek iz te struke meni će priskočiti u pomoć, on će da radi ovaj i moći će i razne druge ovaj neke kreativne radove da se rade. U tome jeste cilj zapravo da zavisnici se potaknu nekako da sami započnu neki svoj posao i da budu sutra uspješni i produktivni, odgovorni članovi ovoga društva. Dakle, koliki je to neki period kada se izađe iz određene ustanove za liječenje, pa kada dolazi do resocijalizacije, ukoliko se odmah, recimo, ne odmah baš za dan, dva, tri, pet ne nađe posao, vrlo često dolazi opet do problema. Koliki je to neki period da kažemo da treba dati sebi da se nešto promijeni? Pa da vam kažem, kad se izađe iz neke ustanove, sam zavisnik, s obzirom da je godinama bio u bolesti zavisnosti, takve primjere imamo i to je tako pokazano u društvu, on mora komplet svoju ličnost da mijenja i njemu je potpuno sve novo. Negdje u nekoj ustanovi je uspio da promijeni sebe, a u nekoj nije uspio da promijeni sebe. I zapravo zbog toga treba ovaj tip rada, resocijalizacije, da bi dobili te neke smjernice za te prve korake. Jer, da vam kažem, zavisnik po izlasku, on se možda se neki sam promijenio i uradio na sebe, ali okruženje se nije promijenilo. Da. I onda da pođemo od toga da uđe samo u neku prodavnicu na prodavac koji ga znaje, poznaje od prije, on ga gleda sa ožiljkom i nepoverenjem. I onda taj sam zavisnik ide s jednom bolnom ranom u grudima. Ne pada mu na pamet da ga zaposli u toj istoj prodavnici. Tako je, i on je iznova u toj, samo da kažem, to je samo bukvalno ta prodavnica, a da ne pričam za mnoga druga mjesta, a on je promijenjen, mjesta koja pođe. I opet se gomilaju te rane na srcu. Zato je jako potrebno ta ljubav, podrška i razumijevanje, taj zagrljaj. Treba im pružiti šancu. Ja vjerujem da do sad su rezultati pokazali da svaki od tih ljudi su nevjerovatne rezultate pokazali i postali i uspješni ljudi, izgradili svoje karijere. Naprosto ta stigma mora negdje tu granicu da povučemo i mi kao društvo i pokažemo malo ljubavi i razumijevanja i ja sam sigurna da će i oni da odgovore. Hvala vam puno na ovom gostovanju i na poklonima koje ste donijeli za naše gledalce i želim da zaista uspješno protekne sve to što ste zamislili za 8. mart. Hvala vam.
Poštovani gledalci, toliko za danas. Jutra sa vama Teja Babića. Ja vam želim ugodan ostatak dana.